Svega nekoliko stotina metara od rijeke Drine, na lijevoj obali, između Zvornika i Kozluka, nalazi se naselje Tršić. Divno podrinsko mjesto koje posebno krasi ljudi, njihova širokogrudnost i dobrota. Po sastavu stanovništva isto čine muslimani i pravoslavci. Naselje Tršić djeluje u okviru džemata Kozluk, Medžlis islamske zajednice Zvornik. Upravo u ovome podrinskom naselju povratak Bošnjaka na svoja prijeratna ognjišta započeo je još 1999. godine, a prvi objekat kojeg su počeli da obnavljaju bio je lokalni mekteb Mejtef. Godinu za godinom objekat je podizan do nivoa mešdžida, a prije nekoliko godina započela je izgradnja prelijepe munare. Upravo podizanjem munare objekat je dobio sve osobine prekrasne džamije. U izgradnji nema osobe iz Tršića da nije učestvovala, ali i mnogo šire, pa koliko je ko mogao. Bitno je napomenuti da su i komšije pravoslavci također svojim prilozima uzeli učešće u izgradnji. Pored stanovništva, pomoć je stizala i od institucija. August 6. 2023. godine zasigurno će zlatnim slovima biti upisan u historijat naselja kao dan kada je svečano otvorena i u vakuf islamskoj zajednici Bosne i Hercegovine predata izgrađena džamija. Na svečanosti otvorenja, pored predstavnika islamske zajednice Mežlisa Zvornik, bili su i zaslanici muftije Tuzlanskog i Rej Suleme u Bosni i Hercegovini Huseina Efendije Kavazovića, te drugi predstavnici iz političkog i javnog života Bosni i Hercegovine. Među prisutnima bio je i gradonačelnik Zvornika Bojan Ivanović, zamjenik Tomić, kao i pravoslavni sveštenik Dražen Stevanović. Što se tiče posjetilaca, vjernika je bilo sa prostora cijelog Podrinja, Bosni i Hercegovini, pa iz Sandžaka. Šta su to kamere televizije Podrinje na svečanosti otvorenja džamije zabilježile, pogledajte u nastavku TV reportaže. Iz Lipovica ka Lesiji? Yes. Jeste prvi put ovdje? Jesam. Kako vam je danas? Lijepo, pravo.
pomalo kiša tu. Pa dobro, nije vruće. Ugodno. Ovo je milost od Boga. Ovo zahlađenje danas. Mi dolazimo s opštine Lukavac kod Tuzle iz mjesne zajednice Ignovojnice. A otkud baš danas ovdje u Tršiću, ovdje pored Rine? Pa, ako smijemo znati. Da nisu pa, neke rodbinske veze ili? Nisu, nego to naša tradicija. Imam ovu ovdje ženu pored sebe, ona je organizator i ona uvijek angažuje jedan autobus ili dva, tako da sva ta vjerska obilježja, otvaranje novih objekata džamija posjećujemo reda. Posle ovoga imamo već zagovoreno mjesto kod Visokog i dole ćemo se isto tako naći. I nama starijima to jeste u srcu i u duši. Mi to zaista volimo i nije nam nikad teško ni daleko širom naše Bosne i Hercegovine, pa evo nas i u Republici Srpskoj. Tako ćemo raditi dok jesmo, dok smo živi, dok možemo govoriti. I kako vam je danas ovdje u Tršiću? Pa zaista prelijepo. Ova priroda se rijetko ovako gdje može naći, mada je Bosna sva okićena ovom ljepotom. I ugodno je, ugodno se osjeća čovjek. Onda i ovi sami domaćini lijepo su nas i dočekali. Nismo niko ostali ni žedni ni gladni, osvježavajući napici, hvala im na svemu, Allah im nagradio, tako da nam je zaista prelijepo. Hvala vama što ste došli i uveličali ovaj skup. Hvala i vama i vašoj televiziji i veliki selam za sve one koji su se potrudili da napravi ovako lijep ambijent, a i vi kad ste našli vremena da zabilježite to i da se to vidi javno na medijima. Lijepo je to. Lijepo i hvala Bogu kad nam je podario mogućnosti da mi to i uradi. Tršić, Sandžak. Sandžak, jeste. Mašala, dobro došli iz Sandžaka. Bolje vas. Kako se zovete? Safet. Safet. Otkud vi ovdje? Žena mi tu. Dakle, žena odatle. Što ti dođu? Kako vam je ovdje u Podrinju u Bosni? Mašala, alhamdulillah. Jel vas kule? Evo, selam za Sandžak i gledalci u Sandžaku. Hvala. Jes mene malo. Nemoju. Ona je na dodatak. Ovo nije nadu nikad. Ovo nije nadu nikad.
Amo džaba slavili. Ne, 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 davati skonsi da. Ne, diri u džaba. Nurija najviše uzima. Da će smijem. Evo ga Dvira što snima. Kako je momčino? Dobre, kako ste mi vi? Hello, hello. Salam ale, kako si? Šta ima u kalesi? Nema ništa. Jesi izdržala marš mira? Jesam, Boga mi. Aferim ti. Otkud u Tršiću? Pa eto, došla sa autobusom. Neka, mašala. Da ti bude lijepo ako Bog da. Esselamu alejkum, dupli bošnjaki. Selam alejk. Kako je? Dobre, kako ste vi? Odakle ste vi? Iz Šepka Gornjih. Mašala, mašala. A došli smo malo da na otvor ove nove lijepe džamije. Kako se osjećate danas? Kakav je? Kakvi su domaćini? Mašala, sve organizovano na nivou. Lijepo je sve. Da budu zdravi i živi. Da gradimo još puno ovakvih objekata u Bosni i Hercegovini. Amin. Amin, jara. Prijatan dan i borava ko želi. Salam alejk. Alejkum selam. Najjači efendija. Jesi dobri. Selam. Bože, na kako ste? Maša, jesmi ti. Inače to mi je rođak. Nema nice stari. Otkud naš Odrin, te baš da je slušaš, a tako, vino, naša televizija, vino lijepo, Odrin, a i naše vrijeme lijepo, evo nam, od Boga što se kaže. Dobro smo, mašala, kako ste vi svi? Jeste vi braća možda? Nijesmo braća, samo jesmo rođaci. Hadija, Muratelj Salko i Hadija Nemić. Ali ste po islamu braća? Po vjeri i po islamu smo braća. Odakle ste? Ja sam iz sela Žuja, a on je sa sela Gaja, ko Sapni. Mašala, kako vam je danas ovdje? Pravo se osjećamo danas kao da smo kod naše kuće u najboljem ambijentu i najboljem rahatu kod raspoloženju. Mašala. Da vam uhajer bude ako voda. Ako Bog da, nadamo se da mnogo ovako više mjesti da se nađemo, da se trefimo i da se vidimo preko bijela svijeta. Pa. Amin. O, hajde da si. Čuj. Dobro, svega dobro. Gledam se penat na bine. Ono ne ostalo se, tu bolje, ovo ne palo. Hvala Allahu Dželešanhu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve njegove sljedbenike. Neka uzvišeni Allah bude zadovoljan nama ovdje okupljenima i primi naša dobra djela kako ih prima od svojih najboljih robova. Poštovani islamski skupe, draga braćo i sestre, cijenjena ulemo, dragi gosti, dozvolite mi da vas danas ovog 19. dana mjeseca Muharema 1445. hidžretske godine u ovim lijepim i mubarek danima, posebno danas u ovom velikom danu za Medžlis islamske zajednice Zvornik, a posebno za džemat Kozluk naselje Tršić, poselamim jedinstvenim selamom u cijelom islamskom svijetu. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dobrodošli u Tršić na područje Medžlisa islamske zajednice Zvornik, mjesto dobrih ljudi, vrijednih domaćina.
Rijetki su trenuci naše radosti, naročito u ovom vremenu, naročito posle onoga što nam se u bližoj prošlosti desilo. Ali danas se iskreno radujemo što smo u prilici da vas dočekamo kao naše drage goste i da vam iskažemo svoje domaćinsko gostoprimstvo, a sve u povodu završetka radova na ovoj prelijepoj Allahovoj kući. Džamiji u Tršiću, čiju ljepotu upravo gledate. Tršić danas doživljava svoje ponovno rađanje. Dobili smo najljepši ukras koji će biti kao kruna ljepote ovog podrinskog kraja. Ovako uzdignuta, veličanstvena ova Allahova kuća svjedoči da ovdje nema mjesta mraku ni zlu. Svjedoči da je ovdje savladana mržnja, posijano sjeme tolerancije, mira, suživota i prosperiteta, kojeg moramo svi zajedno njegovati i čuvati. Tim povodom pozdravljam i gradonačelnika grada Zvornika, Bojana Ivanovića, koji je danas ovdje sa nama. Ova pitoma brda, naša sela, mahale, sokaci, livade i proplanci, nekako su upotpunjeni samo onda kada njihova središta ukrašavaju hramovi u kome se stvoritelju na seždu pada, kao što danas ova ponosna i ka nebu uzdignuta munara i džamija upotpunjuju ambijent ovog prelijepog mjesta. Dozvolite mi da vam u ime džemata Kozluk, u ime džematskog odbora, kao i u ime građevinskog odbora za izgradnju ove Allahove kuće i u svoje ime, a posebno u ime džematlija iz naselja Tršić, poželim dobrodošlicu na svečanost u povodu otvorenja ove naše džamije. Hvala vam što ste danas s nama, kako biste našu radost učinili većom i što ćete je zajedno s nama podijeliti. Braćo i sestre, izgradnja Božije kuće u jednome mjestu dokaz je da tu žive ljudi koji vjeruju u Boga. Oni Allahove hramove grade, uspravljaju i podižu kako bi gospodaru svih ljudi, ali i svih svjetova pokornost i zahvalnost iskazivali. Džemat Kozluk, ali i Tršić koji je u njegovom sastavu, su multietničke sredine. U njima ljudi dijele slične ili iste nedaće, probleme i brige, ali i radosne trenutke. Međutim, oni mogu poslužiti kao primjer međusobnog poštovanja, saradnje, suživota i tolerancije. U prilog ovome ide i činjenica da su naši komšije pravoslavci pomogli izgradnju ove džamije svojim vlastitim sredstvima, te da muslimani pomažu izgradnju crkve. Naravno, najzaslužniji za izgradnju ove džamije i današnju radost kojoj sudjelujemo jesu naši džematlije Tršićanci, koji nisu žalili ni vrijeme, ni trud, ni sredstva kako bismo danas, evo, došli do najsvečanijeg trenutka otvorenja ove džamije. Kada je u pitanju gradnja džamije u Tršiću, mi smo prije rata imali mehdžu na ovim prostorima. 99. godine je počela obnova ovoga mehdžija. Trajala je jako dugo. Trajala je zbog našeg lošeg ekonomskog stanja i naši ljudi u dijaspori koji su u to vrijeme rješavali svoje probleme. Kada su ojačani ekonomski naši građani, tako je u tome pravcu i ubrzana gradnja ove džamije. Ja im se posebno zahvaljujem, ta gradnja je trajala od 99. pa sve do 2012. godine. Pojedinačno ne bih nikoga prozivao, jer ne postoji čovjek u Tršiću koji nije dao učešće, koji nije učestvovao. Gradnju do kupole, ja moram da kažem da su građani, mještani Tršića, izdvajali iz svojih donacija za kuće. To je sigurno jedan svijetao primjer. Krovnu konstrukciju
i dio stolarije koji smo dobili od vlade Tuzlanskog kantona kompenzirali smo za željezo i ostali materijal podigli kupolu. Patosno grijanje i peć, to su naša dvojica džematlija iz Trša uradila koji ne žele da im se govori ime. Interijer kompleta unutrašnjeg uređenja džamije u Tršiću uradio isto džematlija koji ne želi da mu se govori ime. Minaret, vanjsko uređenje i unutrašnje uređenje smo uradili u 2021. i 2022. godini. Ja moram reći isključivo zahvaljujući se našoj dijaspori. I hvala im ovom prilikom što su se odazvali. Tršić je njihov kao i naš. Ukupan iznos simboličan je za ovu gradnju sredstava koju smo mi iskupili. To je negdje oko 145.000 maraka. Moram pomenuti bakar da je dala vlada federaciji dio sredstava ugovora i za ugradnju bakra već je platio Medžlis islamske zajednice. To je ono što se more reći o gradnji ovoga objekta. Tako da danas, kao što je rekao moj prethodnik, moramo sigurno sa zahvalnošću i s ponosom se zahvaliti našim komšijama Srbima, pravoslavcima. Oni su pomogli izgradnju ove džamije u Narevu, odazvali su se. Simbolično našom pomoću i mi se odazivamo za pravoslavnu crkvu. Neka je na sve vas Božji mir i blagoslov. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što vas sve mogu u ime Medžlisa islamske zajednice Zvornik i u svoje lično ime poselamiti i zaželjeti vam dobrodošlicu na ovu našu svečanost. Okupili smo se danas da prisustvujemo svečanosti otvorenja ove Allahove kući. Uzvišeni Allah kaže, Allahove džamije održavaju oni koji u Allaha i u onaj svijet vjeruju i koji namaz obavljaju i zekat daju i koji se nikoga osim Allaha ne boje. Oni su nadati se na pravom putu. Allah uzvišeni kaže za one koji grade i održavaju džamije da su vjernici, oni koji u Allaha i u onaj svijet vjeruju. Ima ljudi koji vjeruju u Allaha ili oni koji vjeruju da postoji neka sila koja upravlja svijetom, ali ne vjeruju da ima i onaj svijet. Upravo je to ono što razlikuje vjernike od nevjernika i upravo je to ona nit koja dijeli jake vjernike od slabih. Gradnja Allahovih kuća i naše prisustvo u njima učvršćuju našu zajednicu, naš džemat. Uzvišeni gospodar je rekao, svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinujte. Allah Dželešanuhu nam naređuje jedinstvo, a zabranjuje raskol i cijepanje, jer raskol i cijepanje vode u propast, a u jedinstvu je spas i opstanak. Naša je radost danas velika, jer još jedna Allahova kuća krasi ovaj prelijepi podrinski kraj, ali i ostaje trajni svjedok naše vjere i odanosti našem milostivom stvoritelju. Hvala vam svima i neka vas uzvišeni Allah nagradi što ste sa nama podijelili ovu našu radost. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. U Kabulu, hajrate, da u Kabulu svakome onome ko se ugradio u ovu džamiju, a da posebno nagradi naše vakife i pregaoce koji su dali veliki doprinosi, koji su odvojili veliko vrijeme. Jer proučen je kuranski ajet o ljudima koji ih izmete džami. Džami se može izmetiti na sljedeći način. Tako što ćemo ih izgrađivati i održavati. A drugi način izmeta našim džamijama jeste da ćemo ih posjećivati, da ćemo u njima klanjati i da ćemo za njih vezati svoja srca. Jer na sudnjem danu, kada nigdje ne bude hlada, osim Allahovog Dželešanuhu hlada, u tom hladu će se nalaziti čovjek čije je srce bilo vezano za džamiju. Molim Allaha Dželešanuhu da mi budemo takvi. Još jedan put čestitam džematlijom ovog džemata, čestitam predstavnicima džematskog odbora, građevinskog odbora, Medžlisu islamske zajednice Zvornik, našoj islamskoj zajednici i naravno ovo je veliki doprinos. Nedavno smo imali otvorenje u Sapni, danas ovdje izgradnju džamije u Glumi, ako Bog da,
To je pokazatelj da ovaj medžlis ide krupnim koracima naprijed, a što je opet pokazatelj da ovdje žive dobri ljudi i veliki domaćini. Assalamu alaikum, draga braćo i poštovane sestre, cijenjeni gosti. Danas mi je čast i prilika da vam prenesem selame riječi podrške Reisuleme doktora Husein Efendije Kavazovića, koji je i srcem i dušom uz sve čestite ljude kako širom svijeta, tako posebno one sa kojima je provodio one dane teških iskušenja povratka u svoje rodno mjesto. Mi danas prisutni ovdje na ovoj svečanosti otvorenja džamije u Tršiću imamo priliku slušati dobru lekciju života. Prije svega onu najznačajniju, kako se čestiti ljudi uvezuju u dobro. I stoga mi je uistinu prilika i radost da sve vas prisutne ovdje, odkle god došli, pozovem da naše čestite graditelje džamije u Tršiću, muslimane i nemuslimane, pozdravimo u ovoj gesti što su nas danas pozvali ovdje da učestvujemo i uzmemo tu pouku jednim dobrim aplauzom. Hvala vam, dragi moji. Povijest ljudskog roda traži razboritost, snagu i kvalitetu vjere sa kojom se čovjek rađa. Traži od čovjeka da uči i pouku uzima. I zato osvrt na prošlost je radi pouke, ne radi ponavljanja, pogotovo ne teških lekcija. A za kvalitetno učenje treba upornost i, što kaže narod, treba dobro zagrijati stolicu. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu koji je naredio svom miljeniku da sagradi Bejtullah. Odredio da džamije grade oni koji Allaha vjeruju i učinio nas da idemo stopama Allahovog poslanika Muhammeda alaihi salam. Neka je salavat i selam na njega koji je obećao džennet onome koji Allaha radi sagradi džamiju, i neka je salavat i selam na njegovu porodicu, ashabe koji su se borili i metkom i životom na Allahovu. Gospodara naš, učini otvaranje ove džamije blagoslovljenim, uzrokom zbližavanja vjernika, sredstvom uvećanja dobročinstva i obavljana namaza. Gospodaru naš, pozivam i hađi Ismeta Delibajrića, hađi Azema Ibrahimovića, hađi Huseina Dautovića, Fehima Dautovića, Salkić Pikreta i Muriza Čektarjusa. Odbiran rešitanu radzim, bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivog samilosnog, dana 6. augusta 2023. godine, odnosno 19. Muharrema 1445. godine, džamiju koju sagradiše muslimani u džematu Kozluk, naselje Tršić,
proglašavam imovinom islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Čast i prilika da otvore ovu džamiju pripašće već pozvanoj grupi naših džematlija. Molim Allaha da ih nagradi i da primi ovo dobro djelo. Salam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, irham Allah. Hvala, sad ću pravi. Hvala, pravi se da. Oni nisu ovdje u nekim kutima.